Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Uz primjenu svih preventivnih epidemioloških mera danas je održana šesta sednica lokalnog parlamenta. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova razmotrili su i usvojili finansijske planove svih 10 mesnih zajednica kao i javnih ustanova, Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, predškolskih ustanova Poletarac i Radost, turističke organizacije Centar za kulturu, Narodne biblioteke Dositej Obradović i opštinske organizacije Crvenog krsta. U prisustvu 43 odbornika data je saglasnost na predlog odluke o angažovanju revizora za eksternu reviziju završnog računa budžeta opštine, kao i na izmenu i dopunu planova generalne regulacije naselja Nova Pazova. Odbornička pitanja ovoga puta odnosila su se na otvaranje nadvožnjaka prema Busijama, aktuelno je bilo i pitanje atmosferske kanalizacije u bloku 9 u Novoj Pazovi, kao i pitanje uređenja obale Dunava u Staropazovačkoj opštini. Formirana je i nova odbornička grupa pod nazivom Udruženi, koju čine odbornici Lista Izbor za našu opštinu, Zelene stranke i Grupe građana Podunavlje. Današnjoj sednici Skupštine opštine prisustvovao je i predsednik opštine Đorđe Radinović sa saradnicima. Prema poslednjem preseku u Srbiji od posledica COVID-a preminulo još 29 osoba. Od testiranih 17.208 na koronavirus je pozitivno 5.305 osoba. Ukupno je vakcinisano 2.136.650 osoba. Drugu dozu primilo je 842.365 osoba. Broj zaraženih na dnevnom nivou povećava se i u Staropazovačkoj opštini. Prema poslednjem preseku na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, novoinficiranih COVID-19 je 51, tako da je broj aktivnih slučajeva sada 537. Poslednjih dana dnevno 4 ekipe u COVID ambulanti pregledaju i do 250 pacijenata. Povećava se i broj obolelih i hospitalizovanih, a situacija na ovoj opštini je preslikano stanje u velikim gradovima. Pre svega u prestonici, gde gravitiraju mnogi stanovnici, pre svega Nove Pazove i Podunavlja. Lekari apeluju na poštovanje protivepidemijskih mera, jer polovina testiranih bude i pozitivna. COVID ekipe dežuraju i vikendom. Prema rečima doktora Duška Kolđića, epidemiologa u Staropazovačkom domu zdravlja, do sada je vakcinu primilo blizu 10.000 stanovnika opštine. Ove nedelje je završen prvi krug vakcinisanja nepokretnih i teže pokretnih pacijenata na terenu, a sledeće nedelje će biti nastavljeno. Vakcinalni punkt će raditi u subotu, dok će u nedelju biti pauza s obzirom na to da je pre 3 nedelje bila aktuelna vakcina AstraZeneca, a proces imunizacije je prilagođen broju dobijenih vakcina i prema spiskovima elektronske uprave. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra će odigrati prvu utakmicu polufinala Superlige Srbije u Ubu protiv istoimene ekipe. Ekipa Uba je iskusnija kada su igračice u pitanju, međutim Jedinstvo ima iskustva igranja polufinalnih utakmica. Iako za Ub nastupaju pojedinci sa internacionalnim iskustvom, ali i nekadašnje odbojkašice Jedinstva, sa druge strane mlade Sremice pritisak i tremu pokušavaju da izbegnu velikim radom i verom u sebe. Jovo Caković, trener, ističe da su to mlade devojke sa velikim kapacitetom koje će jednoga dana napraviti velike evropske karijere. Prva polufinalna utakmica odigraće se sutra, 20. marta, u Ubu sa početkom u 18 časova, dok se druga utakmica igra 3 dana kasnije u Staroj Pazovi. U 23. kolu Srpske lige Vojvodine Jedinstvo će sutra gostovati u Novom Sadu ekipi Mladosti. Omladinac iz Novih Banovaca gostovaće u Čonoplji, a Dunav će u nedelju ugostiti ekipu Vršca. U 20. kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Jadrana igraće sutra protiv ekipe Indeksa u Novom Sadu. Radnički će u Erdeviku igrati protiv ekipe Sloge, dok će u nedelju Sremac iz Vojke ugostiti Novi Sad 1921, a Podunavac iz Belegije Giša igraće na svom terenu protiv ekipe Cementa iz Beočina. Sutra će biti oblačno i hladno, mestimično sa kišom, na planinama sa snijegom lokalno obilnije padavine. Vetar umeren, severoistočni, najniža temperatura od minus 3 do 0, a maksimalna dnevna od 3 do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.